Dvije godine rata, više od 10.000 ubijenih ukrajinskih civila, a gotovo 20.000 ranjenih. Kraj rata se ne nazire iako prerasta u jedan od najkrvavijih sukoba novije svjetske historije. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski nade polaže u Evropsku uniju. Vjeruje da će Ukrajina pod njenim okriljem pobijediti Rusiju, a time osigurati i stabilnost cijelog evropskog kontinenta. Vidjeli smo u prošlosti da je bilo ljudi koji su pokušavali odrediti sudbinu drugih naroda. To se dogodilo na Balkanu. Sada Putin to želi da uradi. Sve njegovo neprijateljstvo, sve što on čini, jeste da prisiljava druge nacije da rade kako on hoće. Stoga je za sve naše zemlje važno da Putin njegov režim izgubi. Razumijevanje te čvrsta obećanja podrške Ukrajini čuli su se od domaćina samita premijera Albanije, Edija Rame. Prije početka samita potpisan je sporazum o prijateljskoj saradnji Albanije i Ukrajine. Potom je Rama pozvao sve države Zapadnog Balkana da nastave pomoć Ukrajini. Ukrajina zaslužuje podršku i pomoć svim potrebnim sredstvima da se odupre i osigura da svaki mir koji proizilazi iz ovog rata bude pravedan mir, zasnovan prije svega na planu Zelenskog od 10 tačaka koji podržavamo. Bosna i Hercegovina čvrsto stoji uz Ukrajinu, što je potvrdila i predsjedavajuća vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Dopustite mi stoga još jednom istaknuti da Bosna i Hercegovina snažno podržava teritorijalni integritet Ukrajine i čvrsto stoji uz Ukrajinu u naporima za očuvanje suvereniteta i sigurnosti. Podrška ne izostaje, a potencijalne strategije zemalja se razlikuju. Kosovo u potpunosti slijedi evropsku politiku prema Ukrajini, dok Srbija ima vlastitu. Na zahtjev predsjednika Vučića u deklaraciji iz Tirane nema sankcija Rusiji. Trebalo bi da razgovaramo i sutra i o programu rasta i o jedinstvenom tržištu. Uvijek smo postavljali zahtjev da Ukrajina podrži nezavisnost Kosova i nastavit ćemo to učiniti s punim razumijevanjem da je Ukrajina u ratnom stanju. Inače, Srbija je jedina zemlja Zapadnog Balkana koja nije uvela zvanične sankcije Rusiji, iako je podržala nekoliko rezolucija UN-a koje se protive ruskoj invaziji. Samit će biti nastavljen i sutra.